Dakle, evo ga, stenogram. Dobili smo zapisnik, stenogram sa sjednice predsjedništva i kvinte na ćirilici. Ne baš lako, ne baš brzo, ali smo ga dobili. Preključe. Sinoć smo u toku CD imali problema, dilema, da li da ga objavimo. Iznenada se pojavila dilema. Teško je bilo da u toku emisije odlučim ja, na meni je to bilo da li da emitujemo. No, večeras objavljujemo. 3 člana predsjedništva i 6 ambasadora. Na nekim mjestima u stenogramu nije imenovan svaki ambasador koji govori. Pa onda nismo ni mi ni jednoga. Jer to je manje važno jer svi su imali zajednički stav. Tako da i ne navodimo koji ambasador govori. Svi su XY. Neki su ipak prešutili diskusiju pa ih nikako nema u zapisniku. Ne prenosimo cijeli stenogram koji je na 9 strana jer u njemu ima dosta protokolarnih diskusija, ali i ponavljanja stavova. Prenosim ono što vam može dati odgovor na pitanje da li je ono AMP ili nije. Ono što možete u sjećanju vratiti kao izjave Komšića i Dodika u ovoj emisiji pa ih uporediti, jesmo li ili nismo u NATO savezu. I ono najdramatičnije iz tog stenograma. Na samom početku ovog stenograma čitanja usmjeravamo vam pažnju. Ambasador, nazovimo ga uvodničar, otvarajući sastanak ističe da li je potrebna nova odluka predsjedništva, dakle novog ovog predsjedništva, o ulasku Bosne i Hercegovine u NATO. Ili važi ona iz 2009. Zanimljivo, kasnije se o tome ne vodi rasprava, a to je, da ponovimo još jedno ključno pitanje, da li još uvijek važi odluka predsjedništva, jednoglasna, iz 2009. godine, ili ovo novo predsjedništvo mora donijeti novu odluku za koju znamo da neće biti jednoglasna, odnosno znamo. A samo jednoglasno možemo na to. Dakle, roditeljska pažnja, recite djeci da ušute. Da čujemo šta je novi stav Evropske komisije. Ima najnoviji. To ne mora da znači ništa. Sutra može biti novi, to je sad praksa u Evropskoj uniji. Ja i sve kolege bismo željeli zahvaliti vama na vašem liderstvu i što ste dozvolili vašim savjetnicima da rade s nama na vrlo konstruktivan način, daleko od javnosti. Usaglašeni tekst jasno precizira usaglašeni princip saradnje s NATO savezom. Dokument jasno precizira da bi odluka o članstvu podrazumijevala posebnu odluku predsjedništva Bosne i Hercegovine i parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Ono što želimo da dogovorimo s vama jeste kako možemo da odgovorimo na pitanja u vezi zaključenja ovog procesa, kako bi NATO odgovorio, kako bismo mi odgovorili. Ovo bi pomoglo da otvorimo novo poglavlje zajedno sa našim partnerima Britanijom, Njemačkom i SAD-om, otvorimo paket broj 2 socijalno-ekonomskih reformi i 2 entiteta, ali bez države ne možemo ići dalje. Znači, moramo imati i državni nivo. Mogu vam reći da skratimo i naše i vaše vrijeme, slažem se apsolutno. Dakle, dokument je prihvatljiv. O zaključcima smo razgovarali. I ovo je kraj priče što se mene tiče. Za mene je ovo prihvatljivo i ja kažem da. Stvorila se atmosfera da smo završili posao. Da li je ovo akcioni plan? Da li je ovo akcioni plan, gospodine Komšić? Da li je ovo akcioni plan, gospodine Džaferović? Za mene je ovaj dokument ono što poštuje zakon o odbrani i odluku predsjedništva iz 2009. godine, kao i strategiju spoljne politike Bosne i Hercegovine. To ste rekli već 100 puta. Da li smatrate da je ovo akcioni plan? Evo 101. put vam kažem šta imam reći na ovu temu. Eto vidite i sami. Percepcije koje imamo gospodin Komšić i ja su različite. Ovaj dokument se formalno ne zove akcioni plan, ali on u suštini to jeste. I ja ne bih bio baš spreman da ispadnem glup. Na prvom našem sastanku smo razgovarali kako bismo mogli to da uradimo. Ja sam spreman da podržim reformski dokument o NATO-u i aktivnostima, ali da to nije akcioni plan. Kao što vidite, mi imamo različita mišljenja o tome. Ideja koja bi mogla da bude prihvatljiva jeste da se i NATO oglasi i kaže da li on smatra da je ovo akcioni plan. Iako NATO kaže da ovo nije akcioni plan, to je jedino prihvatljivo. U svakom drugom slučaju, ne bih dozvolio da budem prevaren, jer je u Bosni i Hercegovini sve moguće. Slušajte, svi smo mi ovdje dugo u ovome. Zaklinjem se da neću reći ovo ili ono je dječja igra, znate. Šta kada dođu pitanja i pitaju gospodina Komšića da li je ovo ANP, on će reći da jeste, a ja ću reći da nije.
i šta ćemo poslije toga? Najbolje bi bilo da se kaže da smo napravili dokument saradnja sa NATO-om i da smo kroz kompromis završili pitanje ANP-a i da po tom pogledu nemamo više šta reći. Ako ovo tretiramo kao ANP, ovo je za mene neprihvatljivo. O tome sam govorio od početka. Ja predlažem da naša komunikacija i strategija bude usmjerena ka tome da NATO kaže šta misli o ovom dokumentu. Ako se NATO očituje i kaže da ovo nije akcioni plan, ja sam spreman da radim na ovom pitanju. I to je za mene prihvatljivo. Nemojte me ni vi, uvaženi ambasadori, pokušati dovesti u tu poziciju da mi to podržimo, damo i onda NATO kaže da, to je ANP. Ne, ja vam kažem da ja to neću da prihvatim. Ne želim ljude da varam, da kažem ajde vi to usvojite i onda to dođe u NATO i oni kažu da je to ANP. Šta ćemo onda? NATO će se odrediti prema tom dokumentu i da kaže da ćemo plan saradnje dostaviti kada se kod nas napravi konsenzus o tome. To je neki izlaz za mene. NATO će prihvatiti dokument onako kako ga vi nazovete. NATO će ga prihvatiti kao dokument koji ne aktivira ništa i ne mijenja status mapa što se tiče Bosne i Hercegovine. NATO će prihvatiti dokument koji odražava konsenzus u zemlji u vezi sa partnerstvom. NATO će reći da su primili reformski program koji predstavlja bazu saradnje Bosne i Hercegovine i NATO-a. Ako je tako, ja prihvatam. Ako takav odgovor dobijem od NATO-a, ja prihvatam. Hajde da razjasnimo stvari. Znači, ovaj dokument ide ovako u Brisel. To da ti šalješ, to ne može. Mi nismo rekli ovdje ni da jeste, ni da nije u dokumentu AMP. I to je neki minimum. Ja ne mogu prihvatiti da NATO kaže ili da bilo ko kaže da to nije AMP. A ja neću govoriti da jeste AMP. I u tome je cijelo vrijeme sva filozofija ovoga svega o čemu mi diskutujemo ovdje. Ja predlažem zaključak da predsjedništvo sada usvoji ovaj plan sa nazivom koji ste vi definisali. Možemo samo da preciziramo ko dostavlja ovo. Evo nosi ti. Završeno onda sve. Nije stvar slikanja. Najbolje bi bilo da donesemo ovu odluku da će predsjedništvo da to dostavi dan poslije ili da mi odemo, nas trojca, u NATO. E to nećemo. Ili da NATO dođe ovdje. Zašto ne? Da kažem, ne pada mi na pamet da ovakvu diskusiju vodim u NATO-u. Ja u tome neću učestvovati. I da uđem tamo u svađu je li to AMP ili nije AMP. Predsjedavajući predsjedništva dostavlja ovaj dokument NATO-u, je li okej? Nije. Zato što će to napraviti svađu između nas, najbolje bi bilo da nađemo neku neutralnu priču. Ne mora gospodin Komšić, koliko sam ja razumio, on bi sjeo na avion i otišao u Brisel i dao samo to. On bi to predao, je li tako, to nije dio komunikacijske strategije. Ne bih to uradio. Kako ne bi to uradio? Ako je to problem da će neko otići u Brisel... Nas je trojica. Ne treba niko da ide u Brisel. To je odlično. Dakle, ovdje je, gospodine Dodik, problem što mi kad donesemo odluku, onda više nema donijećemo odluku predsjedništva po svim pitanjima i nema više novih odluka. Neće ići on u Brisel. Željko neće ići tamo. Nek piše da je od predsjedništva i da će dostaviti, a naravno da će predsjedavajući dostaviti. Molim vas, gospodine Dodik. Nemojte mene moliti ništa. Dobro, neću te moliti ništa. Način dostavljanja dokumenta nije bitan, ali činjenica da to NATO dobije, to je ono što NATO želi, to je ono do čega je njima stalo. Sigurno će biti kritika za ustupke koji su napravljeni, ali mi smatramo da ste vi svi u dobroj poziciji da pokažete i objasnite da ste jasno zastupali svoje interese, da niko nije gubitnik u ovom sporazumu, da dakle ne radi se o sporazumu koji se zove AMP, ali i jeste dogovor koji potvrđuje partnerstvo sa NATO-om. Dakle, ja se slažem oko programa i slažem se da izaberemo najbenigniji način, da ne bi izazvalo probleme u samoj Bosni i Hercegovini. Eto, to je moje što jeste. Izvinite, ja sam za to. Đavo je u detaljima, evo da se odmah dogovorimo. Dakle, slažemo se oko ovog dokumenta, slažemo se da on ide gore u Brisel, apsolutno mi je nebitno ko će ga nositi. Hoćemo li usvojiti ovaj dokument, usvojiti zaključak da ovaj dokument ide u Brisel? Nosio ga ja, nosio ga onaj gore naš ambasador u Briselu. Neka ga onda odnesi ambasador. Koliko sam shvatio, dogovoreno je sve sa NATO. Dakle, neće nas sačekati za ugla neko da nas udari po glavi da kaže ne valja to. Ovaj, usvajamo dakle dokument. Kada je u pitanju dostava ovoga dokumenta, onda možemo da kažemo da će predsjedništvo Bosne i Hercegovine, bez ikakvih dodatnih odlika, dakle predsjedništvo Bosne i Hercegovine će putem misije Bosne i Hercegovine pri NATO savezu u Briselu dostaviti u skladu sa svojim poslovnikom.
Niko se ne slika, niko ne govori ništa. To je dio komunikacione strategije koju smo rekli. Nećemo ništa govoriti. NATO će reći ovo što je ambasador američki pročitao i rekao i završena. Tačka. I onda za 15 dana niko o tome neće pričati. Je li ovo okej? Imamo dogovor, što bi rekli, we have a deal. Dakle, ambasadori, molim vas, dakle, za mene je jako bitno i jako važno da predsjedništvo ima jednu odluku. Ne znam o čemu pričaš. Ako mi kažemo jedno, tačka, usvaja se ovaj plan saradnje. Šta je sporno? Odlično, gospodine Dodik. Završeno. Mi imamo dogovor. Rukujmo se. Napravite nam vrijeme za pravu sjednicu predsjedništva. Hoću pravu sjednicu predsjedništva. Dovoljno i ovako. Ambasadori, pozivamo vas da budete na sjednici predsjedništva. Ne trebaju ambasadori na sjednici. Nama je veliko zadovoljstvo, ali ovo je vaša zemlja i mi to poštujemo. Kada govorimo o medijima, znate kako to hoda. Da se dogovorimo o medijima kako ćemo sada nakon ovih odluka, da li ćemo išta saopštavati. Ja mislim da bi trebali reći da smo postigli dogovor ne objašnjavajući ništa. Meni nije problem da se kaže da je predsjedništvo osvojilo dokument pod nazivom kako se zove i da će nakon izbora savjeta ministara to dostaviti u Brisel. Putem misije. I da druga stvar, druga tačka dnevnog reda je da se imenuje Zoran Tegeltija za predsjedavajućeg. Okej, moraju napisati odluke, pusti da... Dovoljno je da izdiktiraš odluke. Ne. Hvala, dogovor je postignut, sve najbolje i držimo se dogovora kakav je danas se desio. Hvala vam.